Prodati robu Sparu, Metrou, McDonald'su ili Siemensu za proizvođače iz Srbije uglavnom je bio san, a ne realnost. Sada, uz konsultantsku pomoć, i to potpuno besplatno, i to je moguće. Kompanija Desing iz Beograda jedna je od onih koja je uspela da sve što proizvede proda inostranim multinacionalnim kompanijama. Prijavili su se svojevremeno za pilot projekat razvoja lanca lokalnih dobavljača i jedna su od retkih kompanija u Srbiji koja zadovoljava sve međunarodne standarde kvaliteta. Jako teško iz razloga što sve te velike multinacionalne kompanije koje dolaze sa stranog tržišta iz Evropske unije prvenstveno traže standarde koje mi nismo imali do neke, da kažem, 2006. godine, dolaskom konsultanta. Brže smo usvojili, da kažem, neko ekonomsko ponašanje koje je prihvaćeno u Evropskoj uniji, koje je nama doprinelo dosta po pitanju izvoza prvenstveno, po pitanju kupaca u Srbiji, multinacionalnih kompanija. Za konsultantsku pomoć, a sve bez bilo kakvog plaćanja, moći će da konkurišu prema odluci Ministarstva ekonomije, preduzeća koje posluju u automobilskom, elektronskom i metalskom sektoru, ali i oni koji se bave informacionim tehnologijama i specijalizovanim vrstama pakovanja za farmaciju. Prijava podrazumeva određene uslove. Da imaju od 20 do 250 zaposlenih. Godišnji promet ne može da bude manji od 40 miliona dinara i ne veći od 5 milijardi dinara. Takođe, potrebno je da posluju najmanje 3 godine, kao i da redovno izmiruju sve obaveze prema državi. Sa preduzećima koje budu odabrana, konsultanti će raditi na oblastima za koje utvrde da su najvažnije za njihovo uspešno poslovanje, ali im i ugovarati sastanke sa poznatim kupcima. Apsolutno im treba konsultantsko-tehnička pomoć, prosto je nemoguće da same sebe pozicioniraju dovoljno dobro u poređenju sa konkurencijom koja dolazi iz Evrope. Naš posao je da poboljšamo nivo poslovanja malih i srednjih preduzeća kroz set aktivnosti koje smo u okviru ovog projekta izlistali, da im omogućimo, ukoliko nisu, da postanu dobavljači multinacionalnih kompanija. Veliki trgovinski lanci ili kompanije vrlo pažljivo biraju svoje dobavljače koji kada jednom uđu moraju prihvatiti princip stalne provere, ali i zadovoljstvo, efikasne isplate za isporučeno. Male lokalne kompanije dobijanjem statusa lokalnih dobavljača velikih multinacionalnih kompanija ulaze u viši rang takmičenja. One dobijaju pre svega jednog konstantnog kupca, pouzdanog kupca i sa tim dobijaju gomilu standarda kvaliteta i drugih procedura koje su prilagođene tim multinacionalnim kompanijama, a s druge strane koriste njima u svakodnevnom radu. Podizanje ekonomskih kapaciteta malih i srednjih preduzeća pozitivno utiče na celokupnu ekonomiju jedne zemlje, kažu stručnjaci. Već sada u tom segmentu privrede posao i zaradu ostvaruje više od 1/3 ukupno zaposlenih. Taj proces novog upošljavanja, kada se sarađuje sa najvećim u svetu, može imati samo uzlaznu liniju.